Prvi put predstavljen na sajmu u Düsseldorfu već tada je pobudio pozornost svih poklonika ribolova, pa su svi jedva dočekali da konačno zaplovi Jadranom, jer sasvim je druga priča kad je brod u moru. Test ove brodice realizirali smo u suradnji s redakcijom hrvatskog izdanja Pesca in Mare, časopisa za ribolov, sobale i barke, Big Game, podvodni ribolov, brodove i ribolovne izlete. Upravo to znači da ćemo nešto više nego je to uobičajeno u našim emisijama obraditi ribolovni aspekt ove brodice. Svojom dužinom od 6,5 metara preko svega, ovaj fisherman postaje baš ono što većina takozvanih normalnih ribiča traži. Svojim gabaritima dozvoljava da idete sami na ribolov, jer je njime jednostavno upravljati, a s druge strane neće biti problema povedete li ribičke kumpanje na ribolov. Pokazalo se da je Antares 650 više nego stabilan, jer iako su za vrijeme testa valovi od bure i jurnjave druga dva veća broda pored nas bili poprilični. Na palubu Antaresa 6 ulazi se kroz vrata na lijevoj strani krmene stijene, odmah desno od vrata je kutija s velikim spremištem za akumulator i za još mnogo toga. Na razmisu sa svake strane broda tikove daske u kojima je držač štapova. Ispod svake tikove daske nalaze se i bitve, tako da ne smetaju prigodom plovidbe ili ribolova. Zadnja strana kabine je u klasičnoj Antares izvedbi sa zelenkastim staklom koje dijeli poklopac motora. Naime, jedan dio poklopca motora se otvara na palubi dok se drugi otvara zajedno sa sjedalima u kabini. Paluba ovog broda nije velika, no ako se poklopci spremišta pametno iskoriste kao sjedala, s nje je moguć ribolov trojici ribiča s brodskim štapovima, bez da se mačuju i izigravaju trojicu mušketira. U kabinu se ulazi preko stepenice, a s lijeve strane je prostor za spremanje boca i sitnih stvari, a na sve se nastavlja sudoper s kuhalom, spremištem za suđe i namirnice te hladnjakom. S desne strane ispred sjedala je skiperovo mjesto i konzola na kojoj je kormilo, mjerni instrument i motora te prostor za ugradnju elektronike. Ispod skiperove konzole je ručni džepsko WC, a u spavači dio se ulazi pomoću još jedne stepenice. Antares 650 ima dva ležaja u V obliku, a u podu je držač za stol oko kojega komodno može sjesti ribička posada za popiti kavu ili pojesti kakvu riblju juhu. U jedno sljedećih emisija predstavit ćemo vam opremu i plovidbene mogućnosti Antaresa 650, 6,5 metara duge brodice poznatog francuskog proizvođača Beneteau,